Načekat ćemo se formiranja vlasti u Bosni i Hercegovini. SBB neće biti dio buduće parlamentarne većine. Neće ni DF. Ne zna se ko će. Sve su ovo nezvanične informacije. Prvog dana nakon potvrde rezultata općih izbora u našoj zemlji. Ima i zvaničnih. Lideri SDA i HDZ-a BiH ove sedmice počinju pregovore o formiranju budućih koalicija. Nemoguća je koalicija SBB-a i SDA, bez obzira na izborni rezultat, tvrdi lider Saveza za bolju budućnost. Mi poštujemo koalicioni kapacitet SDA, poštujemo da je ta stranka prva i ona ima obavezu da pokuša da napravi novu vladu na nivou federacije i šire, ali mi ne želimo da imamo političku koaliciju sa strankom koja je dovela Bošnjake na evropsko, ekonomsko i političko dno. S druge strane, u SDA ne isključuju nikog iz pregovora, pa ni SBB. Razgovaraće, kažu, sa svima kako bi se došlo do stabilne koalicije. Ali da će se razgovor prvo voditi sa pobjednicama ovih izbora i da će se na neki način ono što je bilo političko opredeljenje stranke demokratske akcije u proteklom periodu, a to je platforma stranaka narodnjačke orijentacije u Bosni i Hercegovini. Drugi koalicioni partner SDA za stabilnu parlamentarnu većinu mogao bi biti DF, ali oni ulaze u igru samo ako budu imali iste ciljeve. To je prvenstveno pitanje deblokade euroatlantskih integracija. Ako bude bio spreman na tim programima i ako se nađemo, normalno da ćemo sarađivati. Ako ne, zbog vlasti nećemo. Čak i ako to bude SDA? Čak i ako to bude SDA. Zbog vlasti ne, na programima da. U igri su važni igrači iz HDZ-a BiH. Jasno je već od ranije da je njihov koalicioni partner SDA. To bi bilo dobro da to bude na svim razinama, po znacima navoda, jednoobrazno. Ipak formiranje vlasti bi se moglo odužiti više od očekivanog, jer je gotovo neizvodljivo bez SBB-a ili DF-a. Vi možete ovdje doživjeti scenariju kakav je na Kosovu. Gospodin Tači je kao stranka, naravno svoju 30% glasova, ima nerešivi problem već nekoliko mjeseci. Da niko ozbilja ne želi da koalira s njim. I ima pobjedu 1-1 koja mu ništa ne znači. Prema tome niko ne može natjerati ni gospodina Komšića, ni mene, da koaliramo se SDA. Tehnički je sve moguće, ali ja vjerujem da, s obzirom da ovako stanje imamo u državi Bosni i Hercegovini, a s druge strane i odgovornost koju je stranka demokratske akcije dobila kroz 10 mandata ovdje u državnom parlamentu i kroz najveći broj mandata na svim nivoima, mi ćemo sve učiniti da na jednoj realnoj platformi formiramo vlast što prije. Iz narandžastog tabora je ipak optimistična poruka. Mi smo nova stranka, dakle nemamo nikakvih dilova i dugova prema bilo kome. Mi imamo samo dugove prema građanima koji su zaokružili Demokratsku frontu Željko Komšić. Mi ćemo se potruditi maksimalno da ne budemo kočnica. Sutra će se početi klupko odmotavati, kako saznajemo, zakazan je sastanak prvih ljudi HDZ-a, BiH i SDA.